Poštovani gledalci, pratite Kraljevačku hroniku na programu televizije Melos. Moje ime je Nevena Dukić, ovo su Vesti dana. Bolja statistika na kraljevačkim putevima za prvih šest meseci ove godine u odnosu na isti period prošle. Ogromno interesovanje Srba za korišćenje turističkih vaučera. Ostalo neiskorišćenih manje od 5000. U Vrnjačkoj banji sinoć je koncertom orkestra Ministarstva odbrane Stanislav Binički otvoren 17. Međunarodni festival klasične muzike. Struja za domaćinstvo mora da poskupi. To su informacije koje čujemo svakoga dana, ali još uvek nije poznato kada niti koliko će računi biti uvećeni. Kako novosti pišu, Elektroprivreda Srbije još nije dostavila predlog za korekciju cene električne energije Agenciji za energetiku, ali se očekuje da to učini uskoro. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je nedavno rekao da kada bude došlo do poskupljenja, ona neće iznositi više od 10% za stanovništvo. Ministarka energetike Zorana Mihajlović je ranije insistirala da korekcija bude veća, ali se sada ipak složila sa procentom predsednika da neće biti veća od 10%. A visoke temperature, veći broj automobila na putevima tokom leta, umor, brza vožnja u kombinaciji sa alkoholom, uzeli su svoj danak u Srbiji. Ne prođe dan, a da se ne pojavi vest da se desila neka saobraćajna nezgoda ili je neko u njoj stradao. Sa druge strane, slika sa Kraljevačkih ulica je malo drugačija. Na našim putevima beleži se povoljnija slika u saobraćaju, bar za prvih šest meseci ove godine. Povoljnije stanje bezbednosti saobraćaja na Kraljevačkim ulicama zabeleženo je u prvih šest meseci ove godine u odnosu na isti period prošle. Ovo se pre svega ogleda u smanjenju ukupnog broja saobraćajnih nezgoda kao i smanjenju broja nastradalih lica u njima. Imamo za nekih 30% smanjenje broja nastradalih lica u saobraćajnim nezgodama i ono što je ključni i da kažem najbitniji podatak da je broj poginulih u saobraćajnim nezgodama smanjen znači za negde oko 60%, tačnije to brojkama gledano, znači prošle godine za 6 meseci imali smo 5 poginulih lica, a ove godine 2 poginula lica. Ukratko bih pomenuo vremensku i prostornu distribuciju saobraćajnih nezgoda, odnosno pomenuo bih mesta gde su se te saobraćajne nezgode najčešće događale. To je na putevima van naselja, što se tiče po mesecima, znači najnepovoljnije stanje je bilo u aprilu kada se dogodilo 40 saobraćajnih nezgoda, najpovoljnije je bilo u januaru kada je bilo 26 saobraćajnih nezgoda. Najviše saobraćajnih nezgoda događalo se tokom vikenda, a najugroženiji su i dalje vozači, suvozači, ali i pešaci. I dalje su crne tačke na putevima Progorelica, Vitanovac, Adrani i Ratina. Alkohol i vožnja pod dejstvom psihoaktivnih supstanci kao i nepropisna brzina glavni su faktori koji su dovodili do saobraćajnih nezgoda. Što se tiče aktivnosti saobraćajne policije za prvih šest meseci, ostvarili smo povećanje otkrivenih i sankcionisanih prekršaja za negde brojčano gledano oko 500 prekršaja, tačnije 13.624 prekršaja otkriveno u kontroli saobraćaja. I dalje prednjače prekršaj nepropisne brzine, zatim nepropisnog preticanja, upravljanje pod dejstvom alkohola, upravljanje pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Ja bih ovom prilikom pomenuo znači da su saobraćajne patrole naše prilikom rada i otkrivanja i sankcionisanja prekršaja i saobraćaja isključilo 588 vozača koji su upravljali pod dejstvom alkohola i 29 vozača koji su upravljali pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Vučetić uputio apel vozačima da obrate pažnju i posebno budu oprezni tokom ovih letnjih meseci kada je veća frekvencija saobraćaja i kada su visoke temperature. Ministar financija Siniša Mali izjavio je da se očekuje stabilizacija i pad inflacije u Srbiji u narednim mesecima. Prema nekim prognozama Narodne banke Srbije očekujemo da će se inflacija stabilizovati i da će polako u narednim mesecima krenuti da pada dole. To očekuju i u mnogim drugim evropskim zemljama. Nadamo se da će tako biti i kod nas, rekao je Mali za Tanjug. A blizu 196.000 vaučera od ukupno 200.000 je već podeljeno građanima koji su želili da iskoriste povoljnosti koje država nudi i svoj odmor provedu u Srbiji. Najviše su tražili smeštaj u 4 banje u Srbiji, a odmah za njima i smeštaj na Kopaoniku.
Prema podacima Ministarstva turizma, do juče je izdato ukupno 195.500 turističkih vaučera za boravak u Srbiji, u vrednosti od 15.000 dinara. Ovakvo interesovanje građana za odmor u Srbiji pokazuje kvalitet naše turističke ponude, a ne sumnjamo da će ove sezone srpski turizam doživjeti ekspanziju i značajno podići bruto društveni proizvod, istakla je ministarka turizma Tatjana Matić, a sa njom je saglasan i direktor Pošte Srbije Zoran Đorđević. Ono što je možda interesantno jeste struktura, što je bilo za očekivanje, najviše preko 100.000 su oni koji su penzioneri, zatim zaposlena lica, njih je 62.000, 23.000 je nezaposlenih i ono što vidimo kao jedan blagi porast i zainteresovanost jesu studenti, ovog puta njih je 5.300, što je u ovom trenutku, što je više nego što je bilo kad su u pitanju oni vaučeri koji su bili podeljeni zimus. Kad su u pitanju vaučeri od 10.000, odnosno oni koji su imali pravo da podignu te vaučere u zimskom periodu ili za zimovanje, njih je 48.920, to je presek od ponoći, obzirom da se oni posebno obrađuju zbog provere da li su ostvarili to pravo i da li imaju pravo. Očekujemo što se tiče toga da to ide nekom svojom dinamikom, obzirom da tu nema žurbe, svi oni koji imaju pravo i koji su imali pravo za vreme zime da ostvare to pravo, sada samo treba da dođu i da podignu svoj vaučer od 10.000. Veliko interesovanje turiste iz svih krajeva Srbije i za Kraljevo, najviše za seoski turizam. Za razliku od 2019. godine, kada je 11 ugostitelja prihvatilo da vrši usluge smeštaja po principu turističkih vaučera, ove godine je broj skoro udvostručen. Što se Kraljeva tiče, najtraženije destinacije su Lopatnica, Rudno i Bogutovac. To su sela koje su prepoznatljiva po razvijenom seoskom turizmu i ljudi vole da dođu, da se zaista odmore tih 7-8 dana u jednom prekrasnom ambijentu, da uživaju u domaćoj hrani, da uživaju u dugim šetnjama, u boravku u prirodi, da se okupaju u uvek osvežavajućoj Lopatnici ili da na Rudnu udišu svež vazduh zahvaljujući ruži vetrova koja se tu nalazi. Znamo svi da se na Rudnu sudari morski kontinent struje, prave tu jednu ružu vetrova koja je idealna za plućne bolesnike. Dakle, i Rudno, i Lopatnica, i Bogutovac pružaju sve uslove za odmor i savremenih turista, imaju sav neophodan komfor i ljudi zaista odmore od ovog ubrzanog tempa života u tih 7 dana. Dakle, manje od 5.000 vaučere je još ostalo da građani iskoriste i provedu odmor u našoj lepoj Srbiji. Prema podacima koje je Đorđević iznao, najviše interesovanje vlada za Banje, dok je posle njih Kopaonik destinacija koju turisti biraju za svoj godišnji odmor. Danas je u Karađorđevoj ulici došlo do povremenog nestanka vode jer su u toku radovi na priključenju cevovoda primarnog tipa u Karađorđevoj ulici kod fudbalskog igrališta Čibukovac. Povremenog i privremenog nestanka vode i promene u pritisku biće i sutra od 7 do 15 časova na široj lokaciji Karađorđeve ulice i to od Starog Jasena do škole Čibukovačke Partizani pa iz vodovoda mole za strpljenje. Takođe apeluju na građane da mogu eventualne probleme ili havarije povodom toga da prijave na telefon 307-155. Međunarodni festival klasične muzike Vrnjci 2022. po 17. put se održava od 25. do 30. jula u Vrnjačkoj banji u Zamku kulture Beli Marković. Koncertom orkestra Ministarstva odbrane Stanislav Binički festival je sinoć otvoren, a umetnici iz nekoliko zemalja nastupit će ove nedelje u Vrnjačkoj banji. Program ovogodišnjeg 17. Međunarodnog festivala klasične muzike Vrnjci počeo je sinoć koncertom orkestra Ministarstva odbrane Stanislav Binički pod dirigentskom palicom Igora Mitrovića, a uz pratnju Uroša Dojčinovića na gitari. Ovaj koncert obuhvatio je lepezu muzičkih kompozicija autora onih zemalja koje, kako organizatori kažu, poštuju naš suverenitet. Posetioci ovog festivala imaće priliku narednih dana da čuju zvuke klasične muzike umetnika iz Ukrajine, Španije i Sjedinjenih Američkih Država. Zatim recital za koncertnu harmoniku priredit će naš gost iz Ukrajine, Aleksej Murza. On je inače profesor, odnosno vanredni profesor na fakultetu u Odesi. Zatim 27. imamo veče posvećeno srpskoj muzici, odnosno gostovaće nam Senka Nedeljković, sopranistica, koja je inače doktor umetnosti, i Aleksandra Rakić, pijanistkinja i predavač na fakultetu u Novom Sadu.
28. jula na Vrnjačku slavu Sveti Ćirik gostovaće nam Stanley Yates, gitarista, inače rođen u Velikoj Britaniji, a živi i radi i stvara u Sjedinjenim Američkim Državama. Završne večeri festivala u subotu 30. jula posetioce očekuje večer španskih pesama španskog soprana Lole Hidalgo, koji će nastupiti također uz gitarsku pratnju Uroša Dojčinovića, koji je inače umetnički direktor festivala. U početku ovo bila jedina manifestacija posvećena toj nekoj umetničkoj muzici u regionu i na kraju krajeva možda nije loše posjetiti da smo mi pre neku godinu i nagrađeni upravo kao najbolja regionalna manifestacija ove vrste. E sad umeđu vremenu po ugledu na nas pojedina druga mesta su počela da prave neke slične programe. Nama je zadovoljstvo i na neki način čast što smo uspeli koncepcijski da se održimo, da svako veče bude u znaku jednog programa, da pokažemo da je ovo najbolji primjer te neke kulturne decentralizacije. Zašto? Pa zato što svi umetnici koji dala, a sad u ovih skoro će i dve decenije pune, ovom scenom je prodefilovo par stotina umetnika praktično sa svih kontinenata. Ovaj festival traje toliko godina i umetnici iz celog sveta dolaze u prestonicu srpskog turizma da bi dočarali zvuke klasične muzike, koja, mora se priznati, nije toliko popularna. Ali, kao što kaže organizator Kadimić, to i nije cilj manifestacije, već želja da se ljudima ona svidi i da ne isključe radio ili TV kada čuju njen zvuk. Za klasičnu muziku znate sami da nikada nije tako veliko, drastično veliko, kao što je za karneval, kao što je za zabavnu ili narodnu muziku, estradu i tako. Ali to nije ni cilj ove manifestacije. Cilj je da se svaki osvojeni glas, odnosno svaki osvojeni čovjek koji dođe da posluša, i za nas pobeda. Cilj je proširenje, širenje pravih vrednosti, cilj je da što više ljudi shvati da i da nauči da sluša ovu vrstu muzike. U okviru festivala održan je i bogat prateći program, kao i promotivna izložba Kultura sećanja, izložba koja raste. Festival klasične muzike traje do subote 30. jula, a organizuje se pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja, Ministarstva odbrane, opštine Vrnjačka Banja i Organizacije za ostvarivanje kolektivnih prava izvođača. Pravoslavni vernici danas slave praznik Sabor Svetog Arhangela Gavrila, dan u kojem se proslavljaju radosne vesti. Za ovaj praznik vezani su mnogi rituali i običaji, a nekada se verovalo da devojke na ovaj dan ne treba da se bave ručnim radovima, odnosno da šiju ili pletu. Veruje se da Arhangel Gavrilo donosi blage i lepe vesti, pa se na ovaj praznik najčešće moli žene koje žele da postanu majke. Ovo su i ostale servisne informacije u Kraljevačkoj hronici. Republički zavod za statistiku uputio je javni poziv svim zainteresovanim građanima da se prijave za posao popisivača u popisu stanovništva, domaćinstava i stanova za 2022. Pre početka popisivanja, koje će biti sprovedeno u periodu od 1. do 31. oktobra ove godine, kandidati će imati obavezu da prisustvuju u petodnevnoj obuci u okviru koje je predviđeno savladavanje metodologije popisa i rada u aplikaciji za prikupljanje podataka, kao i obilazak terena sa instruktorom. Period angažovanja popisivača je od 23. septembra do 31. oktobra. Kandidati se prijavljuju isključivo popunjavanjem elektronske prijave koja je aktivna od petka 22. jula do petka 5. avgusta do 20 časova. Sve informacije o javnom pozivu i uslovima za prijavljivanje popisivača građani mogu pronaći na oglasnoj tabli na zvaničnom sajtu grada www.kraljevo.rs. Javno komunalno preduzeće Vodovod Kraljevo obaveštava sugrađane da će 27. jula u vremenskom periodu od 7 do 15 časova izvoditi radove na priključenju stambenih objekata u naselju Žiča, zaseok Gotovac. Prilikom izvođenja radova doći će do privremenog i povremenog prekida u vodosnabdevanju i promene pritiska u vodovodnoj mreži na široj lokaciji zaseoka Gotovac, i to dela oko fabrike Energetra, pa mole sve korisnike za strpljenje i razumevanje. Takođe, mole sve da eventualne probleme avarije ili prekida u vodosnabdevanju nastala ovom prilikom prijave dispečaru u centar vodovoda na telefon 307 155.
Sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova apeluje na sve građane da ne spaljuju travu i nisko rastinje na otvorenim prostorima i da ne lože vatru u šumi i po obodima šuma zbog opasnosti širenja požara koje može da ugrozi živote građana i da nanese veliku materijalnu štetu. U narednom periodu očekuje se duži sušni period bez padavina sa visokim temperaturama koji pogoduju nastanku požara na otvorenom. Prema odredbama Zakona o zaštiti od požara, zabranjeno je spaljivanje trave, niskog rastinja i smeća na otvorenom prostoru i ostataka stranih useva. I za nepoštovanje ove odredbe zakona zaprećena je kazna za pravna lica od 300.000 do 1.000.000 dinara, a za fizička lica od 10.000 dinara. Obaveštavaju se nosioci poljoprivrednih gazdinstava sa teritorije grada Kraljeva upisani u registar poljoprivrednih gazdinstava sa aktivnim statusom da je grad Kraljevo raspisao oglas za davanje u zakup i na korišćenje poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini u Kraljevu za agroekonomsku 2022-2023. Godinu. Obilazak poljoprivrednog zemljišta koje se daje u zakup i na korišćenje može se vršiti 20. jula, a rok za podnošenje dokumentacije za prijavljivanje je do 13:27. Oglas za javnu licitaciju u prvom krugu za davanje u zakup i na korišćenje tog poljoprivrednog zemljišta nalazi se na sajtu grada www.kraljevo.rs na oglasnoj tabli i na sajtu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Uprave za poljoprivredno zemljište www.upz.minpolj.gov.rs. Odsek za zaštitu životne sredine Gradske uprave grada Kraljeva obaveštava sugrađane da je na teritoriji grada Kraljeva u toku prva faza suzbijanja ambrozije, biljke koja predstavlja opasan alergen za ljude. Uništavanje ambrozije vršeće se hemijskim i mehaničkim tretiranjem isključivo na javnim površinama. Vlasnici privatnih parcela na kojima je uočena ambrozija dužni su da preduzmu propisane mere za njeno suzbijanje. Prisustvo ambrozije možete prijaviti Odseku za zaštitu životne sredine na telefon 315 000 ili telefon 064-241-8663, kao i na mail adresu leap@kraljevo.org. Tretiranje ambrozije finansira se iz programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za 2022. godinu. U cilju poboljšanja kvaliteta dostupnosti izabranih ginekologa, Dom zdravlja Kraljevo obaveštava sugrađane da se prvi pregled u službi za zdravstvenu zaštitu žena Doma zdravlja Kraljevo od 1. juna neće zakazivati. Raspored rada izabranih ginekologa biće istaknut kao i do sada na oglasnoj tabli u ovoj službi, a informacije o tome mogu se dobiti na broj telefona 301-624. Izabrani ginekolog će nakon prvog pregleda pacijentkinjama zakazati dopunsku dijagnostiku kao i kontrolni pregled. Prema podacima Hidrometeorološkog zavoda, 27. jula u sredu na severu zemlje biće suvo sa dužim sunčanim intervalima, a u ostalom delu zemlje biće promenljivo oblačno sa kišom ili lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. I dalje je toplo, ali su temperature malo niže, tako da je najniža temperatura sutra u toku jutra 17, a u toku dana 33 stepena. 26. jul ovako izgleda ukratko. Bolja statistika na kraljevačkim putevima za prvih 6 meseci ove godine u odnosu na isti period prošle. Ogromno interesovanje Srba za korišćenje turističkih vaučera. Ostalo neiskorišćenih manje od 5.000. U Vrnjačkoj banji sinoć je koncertom Orkestra Ministarstva odbrane Stanislav Binički otvoren 17. Međunarodni festival klasične muzike. To bi bilo sve što je ekipa informativnog programa na televiziji Melos pripremila u današnjoj Kraljevačkoj hronici. Hvala vam što ste nam i ovoga puta ukazali poverenje i pažnju. Prijetno večer.